Pozdrav svima, dobrodošli u četvrtu lekciju tečaja Bliže Bogu. Život u bliskom zajedništvu sa Bogom temelji se na knjizi Bliže Bogu. Evo nas u četvrtoj lekciji koju smo nazvali Iza vela. Koristit ćemo jako puno biblijskih tekstova, morat ću koristiti bilješke, jer jako je, jako uzbudljivo i važno da vam to sistematski objasnim. U redu? Za početak ćemo se vratiti u Izlazak 33.15, kada je Mojsije rekao Bogu, radije ću biti u pustinji s tobom, nego ići u obećanu zemlju bez tebe. Mojsije nadoda, ako ti lično ne pođeš, odavde nas ne izvodi. Odavde je bila pustinja. Ta, kako će se znati da uživamo tvoju naklonost, ja i tvoj narod, ako ti ne pođeš sa nama? Slušajte sad ovo. Po tome što ideš sa nama, ćemo se samo razlikovati ja i tvoj narod među svim narodima na zemlji. Dobro? Dakle, evo o čemu se radi. Božja prisutnost razdvaja nas, njegov narod, od svih ostalih naroda na licu zemlje. Nadam se da ste ovo zapisali. To je ono što nas razdvaja. Razdvaja od svih ostalih naroda. Brat Tozer je napisao, Božja volja je da težimo za njegovom prisutnošću i živimo u njoj cijeli život. Trebamo je spoznati kroz iskustvo, jer više je od doktrine. Život kojeg trebamo uživati svakog trena, svakoga dana. Božja prisutnost uvijek donosi veće otkrivenje toga tko je On. Sa svakim susretom trajno se mijenjamo. Njegova očitovana prisutnost utkana je u Bibliji. Ponovo ću proći kroz sve, kao u prvoj lekciji. Adam i Eva, što su učinili nakon grijeha? Sakrili su se od Božje prisutnosti. Zato je Bog morao reći gdje si. Henok je hodao sa Bogom, što znači da je hodao u Božjoj prisutnosti. Noa je hodao sa Bogom. Abraham, slušajte, što je Abraham rekao svom sluzi? Jahve, pred čim sam licem hodio, poslat će s tobom svog anđela i tvoje putovanje dovesti k cilju. Samuel, Biblija kaže u 1. Samuelovoj 3.19. Jahve nije pustio da i jedna od njegovih riječi padne na zemlju. Zašto? Jer u 1. Samuelovoj 2, stih 21. kaže, Samuel je rastao u prisutnosti, što će reći, pred Jahvom. Ako pogledate Davida, David kaže, neka dom sluge tvoga Davida stoji čvrsto pred tobom. To je 2. Samuelova 7, stih 26. David je, nakon što je počinio grijeh prema Betšebi i Uriji, vapio. Vapio je, ne odagnaj me ispred lica svoga i duha svetog, ne oduzmi od mene. To je Psalam 51, stih 11. Znate li što nam psiholozi govore? To je nevjerojatno. Psiholozi kažu da odnosi koje smo imali u posljednjih 5 godina oblikuju našu osobnost. E da, čujte ovo. Razmislite o Davidu kad je živio u pećinama i pustinjama u divljini, kada ga je kralj Šaul htio uništiti. Govorimo o Davidu dok je bio mladić. Lutao je po divljini, a što nam Biblija kaže u 1. Samuelovoj 22. poglavlje stih 2? Svi koji bijahu u nevolji, svi koji bijahu zaduženi, svi nezadovoljni, bijaše oko Davida. On im posta vođom, a biješe ih do 400 ljudi. To je 1. Samuelova 22.2. Razmislite o tome. Tko su mu prijatelji? Oni u nevolji, zaduženi, nezadovoljni. Dobro, mogli bismo reći da će to oblikovati Davidovu osobnost, ali David je zapravo toliko vremena provodio u Božjoj prisutnosti da je on promijenio osobnosti 400 ljudi. Postali su najpoznatiji ljudi u izraelskoj povijesti. Bili su poznati svima. Nije li to zanimljivo? Ako provodite više vremena u Božjoj prisutnosti nego sa nezadovoljnima, nesretnima i zaduženim ljudima, vi ćete moći utjecati na njih, a ne oni na vas. Jer vidio sam da se to događa i suprotno ako ljudi ne provode vrijeme u Božjoj prisutnosti.
Najveća tragedija koju nalazimo u Starom zavjetu je da Izraelci nisu mogli podnijeti Božju prisutnost. Pogledajmo, Mojsije izvodi Izraelce iz Egipta. Znate, ponovo sam pitao ljude, gdje je Mojsije odveo Izraelce kad ih je izveo iz Egipta? I uglavnom, ljudi u crkvi podignu ruku i kažu, u obećanu zemlju. A ja kažem, je li ih vodi u obećanu zemlju? Da, u obećanu zemlju. Ne. Što je Mojsije rekao Faraonu 5 puta? Jahve ti poručuje, pusti moj narod da me mogu štovati u pustinji. Zašto bi ih Mojsije htio odvesti iz Egipta u obećanu zemlju, a da ih prvo ne odvede obećavatelju? Da ih je prvo odveo obećanu zemlju umjesto obećavatelju, oni bi obećanu zemlju pretvorili u mjesto idolo poklonstva. Reći ću vam nešto. Zanimljiv mi je kontrast između Mojsija i Izraelaca. Mojsije je odgojen na dvoru najbogatijeg čovjeka na svijetu. Ok? Faraon mu je djed. Živio je u palači. Jeo najbolju hranu. Mogao je prirediti zabavu bilo kad. Mogao je voziti Maserati. Mogao je kupiti Harlija. Mogao je doslovno imati što god je htio. Izraelci su bili siromašni, imali su rane po leđima, djecu su im ubijali. Pa ipak, kada su Izraelci izašli iz Egipta, stalno su govorili, želimo se vratiti u Egipat, bilo nam je bolje u Egiptu. Mojsije je izašao iz Egipta i nijednom nije rekao, želim se vratiti. Zašto? Razlog zašto nikada nije rekao, želim se vratiti u Egipat, jer se susreo s Bogom, ok? To ga je zauvijek promijenilo. Kad ih je izvodio iz Egipta, htio ih je odvesti na tu istu planinu. Gorući grm se nalazi na planini Horeb, brdu Sion. Ok, htio ih je odvesti na tu planinu da se susretnu s istim onim Bogom koji je njemu promijenio život. Tako je on odveo Izraelce. Prvo se sam sastao sa Bogom, kao što sam rekao prije. Bog mu je rekao, jesi li vidio što sam učinio Izraelcima i kako sam ih doveo na krilima orla meni? Bog reče, to je poruka koju želim da kažeš Izraelu. Bog je rekao, želim da svi vi budete kao Mojsije. Želim da imate odnos sa mnom. Bog se spustio sa brda da se predstavi Izraelcima. Možete li zamisliti koliko je bio uzbuđen? Čekao sam da ih sretnem 430 godina. Sišao je da ih sretne, oni su pobegli. I rekli, Mojsije, mi ne možemo to. Okay? A evo šta je stvarno strašno. Šta se dogodilo poslije? Trebali su izgraditi šator sastanka. Okay? Bog je trebao boraviti u tom šatoru, jer njegov narod nije mogao izdržati njegovu prisutnost. Zato je Bog rekao Mojsiju, u redu, ti narod mi izgradite boravište gde ću živjeti. Šator, prebivalište. I tako su oni izgradili šator prema nebeskim nacrtima. Kad je šator bio završen, evo što čitamo, onda oblak prekri šator sastanka i slava Jahvina ispuni prebivalište. Mojsije nije mogao ući u šator sastanka zbog oblaka koji je na njemu stajao i slave Jahvine koja je ispunjavala šator, prebivalište. Uvod u Messenger X. Potpuno nova platforma za preuzimanje materijala i video streaming. Digitalna biblioteka sa materijalima učeništvu Johna i Lise Bever. Sadrži video učenja, audio knjige, e-knjige, kratke filmove, Bibliju i još mnogo toga. Novu platformu možete koristiti na svim svojim uređajima. Potpuno je besplatna i dostupna više od 120 svjetskih jezika. Učeništvo za sve i svugde. Preuzmite aplikaciju ili posjetite messengerx.com. U ovom trenutku moram napraviti digresiju. Ok, u redu. Nastavit ću priču o Mojsiju i Izraelcima u idućim lekcijama. No prije toga skrenut ću s teme i govoriti o različitim stupnjevima Božje prisutnosti. Jer kad netko kaže Božja prisutnost, pitanje je o kojem stupnju Božje prisutnosti govoriš. Dopustite mi da objasnim. Slavna Božja prisutnost sišla je na prebivalište toliko snažno da čak ni Mojsije nije mogao ući. Ok? Razgovarajmo o tome. Mojsije je imao 2 nećaka. Oni su zapravo bili sinovi njegovog brata Arona. Jedan se zvao Nadab, a drugi Abihu. Nedugo nakon što je Božja prisutnost sišla na prebivalište, ta su 2 mladića postala službeni svećenici. Ali došli su u Božju prisutnost, odnoseći se prema Bogu kao nečem običnom. Biblija to naziva neposvećena vatra. Kada su sa takvim stavom došli u Božju prisutnost,
odmah su pali mrtvi. Dakle, mrtvi, sahranjeni pod zemlju. O tome govorimo ovdje u redu. I tako, stotinu godina kasnije, bio je još jedan svećenik imenom Eli. Eli je imao dva jako pokvarena sina, Hofnija i Pinhasa. Biblija nam kaže da su čak bludničili sa ženama 30 metara od mjesta na kojem su Nadab i Abihu pali mrtvi, a ipak oni nisu pali mrtvi. Iznuđivali su ljude i uzimali od žrtava u istom šatoru sastanka, a ipak nisu pali mrtvi. Što se događa? Pa, reći ću vam što nam Biblija kazuje o danima Nadaba i Abihua. Nekoliko stotina godina nakon što je slavna prisutnost ušla u šator sastanka, piše u 1. Samuilovoj 3. poglavlje 1. stih. U ono vrijeme Jahve je rijetko govorio ljudima, a viđenja nisu bila česta. I sada, što to znači Jahve je rijetko govorio ljudima? Pa, gdje nema prisutnosti Božje, nema ni viđenja. Gdje ima malo Božje prisutnosti, ima malo otkrivenja. Gdje ima puno prisutnosti, puno je otkrivenja o njemu i njegovim putovima. I tako, trebamo se zapitati kakva je bila razlika u prisutnosti u Mojsijevo doba kad je šator sastanka izgrađen i u danima Nadaba i Abihua. Vidimo različiti stupanj Božje prisutnosti, jer oni su griješili odmah pored šatora, a ipak nisu pali mrtvi poput Nadaba i Abihua koji su u šator ušli neposvećeni. Dobro, mi težimo za slavnom Božjom prisutnošću. Što je to Božja slava? O tome želim govoriti u ovom poglavlju, jer jako je važno da razumijemo što je slava Božja. Prije svega, to nije oblak. Reći ćete, Džone, zašto onda svaki put kad siđe Božja prisutnost u Starom Zavjetu, vidimo tamni oblak? Razlog je zato što je Bog toliko veličanstven, toliko sjajan, toliko predivan da smrtnici ne mogu opstati u njegovoj prisutnosti. Mojsije je došao najbliže što je mogao, ali Bog je rekao, ne možeš vidjeti moje lice, mogu ti se pokazati s lijeđa, jer je Mojsije rekao, želim vidjeti tvoju slavu. Dakle, Božja slava nije oblak. On se mora sakrivati u tamnom oblaku da nitko ne bi umro. Okay? Nitko ne može vidjeti moje lice i preživjeti, to je rekao Mojsiju. Nameće se pitanje, kako je Ezekijel, kako je Ilija, kako je apostol Ivan mogao vidjeti Božju slavu? Jako jednostavno, bili su u duhu, nisu bili u tijelima. Naše fizičko tijelo ne može podnijeti punu slavu Božje prisutnosti. Zašto? Jer je on oganj koji proždire. To nam govori pisac Hebrejima. Bog je oganj koji sve proždire. Kada pomislimo na takav oganj, ne sjetimo se vatre u šumi. Znate, ono puno cijepanica na kaminu i varnica. Ne. On je puno, puno jači od toga. Pavao piše u 1. Timotiju 6. poglavlje stihovi 15. i 16. On, blaženi i jedini vladar, kralj kraljeva i gospodar gospodara, koji jedini ima besmrtnost. Slušajte sad ovo, prebiva u svjetlu nedostupnu, koga nitko od ljudi ne vidje, niti ga može vidjeti. Amen. I tako, Pavao kaže, on prebiva u svjetlu nedostupnu. A pogledajte što apostol Ivan kaže u 1. Ivanovoj 1. Bog je svjetlost i tame, u njemu nema nikakve. Sunce koje je toliko sjajno, ipak ima tamne tačke. Ni sunce ne možete usporediti s njegovom slavnom prisutnošću. Počinjete li pomalo shvaćati? Pavao je mogao napisati da Bog prebiva u svjetlu nedostupnu, jer je imao takvo iskustvo na putu za Damask, u Djelima 26, stih 13. Čujte, u pola bijelog dana, u pob bijelog dana na putu vidjeh kako s neba. Slušajte sad ovo. Sjajnije od sunca, obasja mene i moje saputnike. Dobro, dopustite mi da vam objasnim nešto. Mnogo sam godina putovao po svijetu. Bio sam u Europi, bio sam u Aziji, bio sam u Africi, bio sam u Južnoj Americi.
Godinama nisam nosio sunčane naočale na putovanjem, ali sjećam se svog prvog puta na Bliski istok. Kad sam bio na Bliskom istoku, morao sam nositi sunčane naočale. U 8 ili 9 izjutra nije bilo toliko strašno, u 4 ili 5 popodne nije bilo toliko strašno, ali između 10 i 2 sam morao nositi sunčane naočale. Zašto? Jer je zrak jako suh. Znate da vlaga ne lomi svjetlost i odbija se od svjetlosti. Toliko je svjetlo da vas oči doslovno bole ako ne nosite naočale. Ok? Pavao je rekao da je na Bliskom istoku Isusova prisutnost bila sjajnija od podnevnog bliskoistočnog sunca. U redu, pomoći ću vam da shvatite. Kada izađete napolje po noći i vedro je, nema oblaka na nebu, što vidite? Posvuda vidite zvijezde, mliječnu stazu, zvijezde, posvuda. Što se događa ujutru kad sunce izađe? Zvijezde su nestale. Što se dogodilo? Prije nego je sunce izašlo, zvijezde su rekle, spremimo se, evo sunca, dolazi, dolazi. Prije nego je sunce izašlo, zvijezde su pobegle, a onda je sunce izašlo i zatim opet zašlo, a kad zalaze, zvijezde kažu, spremite se i opet iziđu dok je noć. Ne, to se ne događa. Kada sunce ujutru izađe, sunčeva slava je jedna razina, a slava zvijezda druga razina. Drugim riječima, silina sunčeve moći i svjetla je jedna razina, a silina zvijezda je druga razina. Sunčeva slava je puno veća od slave zvijezda, pa ih ona zasjeni, iako one i dalje sijaju. Shvaćate li sada da kada se Isus vrati, sunce će potamniti? Joel to prorokuje, Izaija to prorokuje, apostol Ivan to prorokuje, sunce će potamnjeti. Mjesec neće sijati i zvijezda neće sijati, zato što je Isus toliko veličanstven. Toliko sjajan da će zasjeniti sunce, iako će ono i dalje gorjeti. To je čudesno kad malo razmislimo. Postavit ću vam pitanje, što je Božja slava? Mojsije je vapio u izlasku 33.18. Rekao je, molim te, pokaži mi svoju slavu. Grčka riječ za slavu je kabad. Znači ovo, težina nečega, ali figurativno u pozitivnom smislu. Znači sjaj, znači obilje, znači čast. Bog je odgovorio Mojsiju, dopustit ću da sav moj sjaj, to je 19. stih izlaska 33, dopustit ću da ispred tebe prođe sva moja dobrota i pred tobom ću izustiti svoje ime. Znači, Bog na Mojsijevo pitanje o njegovoj slavi odgovara, dopustit ću da sva moja dobrota. Hebrejska reč za dobrota je tuab i znači dobro u najširem smislu, drugim riječima, ništa nije prešućeno. Kada govorite o Božjoj slavi, govorite o svemu onome što Boga čini Bogom. Svim njegovim karakteristikama, osobinama, ništa nije prešućeno. Vidite ga u svoj veličanstvenosti. Ima li vam to smisla? Okay? Zatim je rekao, pred tobom ću izustiti svoje ime. Okay? Prije nego kralj uđe u prestonu dvoranu, glasnik najavljuje kraljevo ime. Zatrubi se u trubu, i kralj ulazi u njegovoj kraljevskoj odjeći. I vidite zatim kralja kako sjeda na prestolje u svojoj slavi. Da je taj isti kralj u običnoj majici, negdje na ulici, u običnoj majici i hlačama, i da hoda ulicom bez pratnje, možda biste ga mimoišli, ni ne prepoznavši ga. Ali u toj dvorani, kada glasnik najavljuje njegovo ime i zatrubi u trubu, on ulazi u svojoj veličini. Ništa se ne prešućuje što se tiče moći i pozicije koju ima. To objašnjava zašto su neki u Bibliji vidjeli Boga, poput Jakova koji se hrvao s Bogom, ali ne u njegovoj slavi. Ako pogledamo Jošu, on čak nije ni prepoznao gospodina, rekao, jesi li ti od nas ili od njih? A gospodin odgovori, nijedno, ja sam zapovednik gospodina nad vojskama. Vidio je gospodina, ali ne u njegovoj slavi. Ako pogledamo Abrahama, Abraham je poslužio ručkom Boga i dvojicu anđela kod stabala dok su razgovarali o Sodomi i Gomori, ali ne u njegovoj
slavi. Ako pogledamo Novi Zavjet, kada je Isus uskrsnuo, Marija Magdalena je mislila da je vrtlar, ne u njegovoj slavi. Učenici su ga prepoznali na obali zato što je rekao, bacite mreže na drugu stranu, i ulovili su ribu. Nisu ga odmah prepoznali, nije bio u svojoj slavi. Dvojica su hodala s njim na putu za Emaus i nisu ga prepoznali, jer nije bio u svojoj slavi. Ali apostol Ivan, koji je doručkovao sa Isusom na obali nakon uskrsnuća, vidio ga je na napuštenom otoku Patmosu u svoj njegovoj slavi. Ivan je rekao, pao sam kao mrtav čovjek. Božja slava je sve što Boga čini Bogom. Moramo razumjeti da postoji više stupnjeva očitovanja Božje prisutnosti. I sada, ako pogledamo Petra, Petar je u djelima apostolskim hodao u toliko snažnoj Božjoj prisutnosti da su Ananija i Safira slagali u toj prisutnosti i odmah pali mrtvi. Je li ih Bog srušio i osudio? Ne. Reći ću vam ovako. Sami su sebi naštetili. Znate, znam puno ljudi vole ići na plažu, obuku kupaći kostim i sunčaju se, uživaju u suncu koje je stvoreno zdravo za njih. Ali ako priđete na 15.000 km ili manje od sunca, sunce u kojem ste uživali na plaži će vas uništiti. Ananija i Safira, ono što se dogodilo je da su Ananija i Safira došli u Božju prisutnost poput Nabada i Abihua i učinili nešto nesveto. Nije ih Bog zgromio, već to što su sami sebe izložili opasnosti i došli su pod sud. Evo šta moramo shvatiti. Mi želimo prići sve bliže i bliže, kao Mojsije. Kad počnete hodati s Bogom, dođete do tačke da vapite, pokaži mi svoju slavu. David reče, gladan sam i žedan vidjeti tvoju slavu. Evo što se događa. Što mu se više približavate, to više čeznete za njegovom puninom. Međutim, smrtno tijelo ne može podnijeti puninu njegove prisutnosti. Ovo Bog kaže, moram se sakriti, jer me tvoje smrtno fizičko tijelo ne može podnijeti, ali mogu ti dati razine. I što ti dam veću razinu? Reći ću vam nešto. Morate iskazati čast i poštovanje za Božju prisutnost, a to nas vodi u iduću lekciju. Govorit ćemo o ključnom elementu života u bliskosti sa Bogom. Kad razumijete koje su sve razine njegove prisutnosti, shvatit ćete zašto je iduća lekcija ključna za naše približavanje Bogu? Uvod u Messenger X. Potpuno nova platforma za preuzimanje materijala i video streaming. Digitalna biblioteka s materijalima o učeništvu Johna i Lize Bevere. Sadrži video učenja, audio knjige, e-knjige, kratke filmove, Bibliju i još mnogo toga. Novu platformu možete koristiti na svim svojim uređajima, potpuno je besplatna i dostupna na više od 120 svjetskih jezika. Učeništvo za sve. Preuzmite aplikaciju ili posjetite messengerx.com.